11. jul svake godine predstavlja obilježavanje genocida nad Bošnjacima, a tim povodom okupilo se preko 10.000 ljudi te odalo počast nevino stradalim muslimanima. Ekipa Sandžak televizije prisustvovala je 21. godišnjici stradalih Bošnjaka. Prije dženaze namaz obilježavanje godišnjice započelo srebreničkim infernom. على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت.
21. godišnjici kao i svake godine prisustvovala delegacija Islamske zajednice u Srbiji na čelu sa muftijom doktorom Mevludom Efendijom Dudićem. Evo danas smo u Potočarima 11. jula 2016. godine da bismo klanjali dženazu namaz za 127 šehida, imajući u vidu da je preko 8000 puta ubijen čitavi svijet, kako nas Kur'an uči, ko ubije jednog čovjeka kao da je poubijao čitavo čovječanstvo. Dakle, 8372 puta je ubijen čitav svijet 11. jula 1995. godine. Ubijeni su samo zato što pripadaju islamu i ubijeni su samo zato što pripadaju bošnjačkoj naciji. Tog 11. jula 1995. godine izvršen je genocid nad muslimanima i mi ćemo, ako Bog da, svakog 11. jula klanjati dženazu namaz ovde u Potočarima, a sve dotle dok i posljednja osoba ne bude pronađena i našla svoj smiraj u svom kaburu. Ova je današnja dženaza bi također trebala da bude poruka i pouka nalogodavcima, izvršiteljima i svima onima koji su na bilo koji način učestvovali i doprinijeli u ovom genocidu, sve dok je svijeta i vijeka, i kako organizatore, nalogodavce, izvršitele i njihovo potomstvo pratit će nesreća zato što su na pravdi Boga ubili toliko puta ljudsko čovječanstvo. Mi smo danas ovdje sa glavnim imamima sa područja Mešihate Islamske zajednice, svakako i sa velikim brojem vjernika sa područja Sandžaka i drugih dijelova koji dolaze iz Srbije, da bismo proučili dovu Allahu Dželešanuhu, zamolili se za ove naše šehide i svakako prisjetili se još jednom onog strašnog događaja genocida iz 1995. godine, svakako sa željom i porukom dovom da pošaljemo svijetu da želimo mir svim ljudima u čitavom svijetu, te da se nikada više Srebrenica nikome i nigdje ne dogodi. Prije svega želim naravno kazati da je jako bitno i važno da se
svi sjećamo Srebrenice, genocida koji je počinjen u Srebrenici. Trebali bi svi znati da genocid u Srebrenici se nije dogodio sam od sebe, onako što bi kazali iz vedra neba. On je prije svega planiran u političkom vrhu srpskog naroda. Oni su 12. maja 1992. godine proklamirali šest svojih poznatih ciljeva. Prvi cilj njihov je bio rastaviti srpski narod od ostala dva naroda u Bosni i Hercegovini. Da bi se to moglo naravno izvesti, bilo je potrebno počiniti zločine u Bosni i Hercegovini, a Srebrenica je došla kao pečat, tako kažemo, tog razdvajanja kako su oni naravno zamislili ova dva naroda. Mi trebamo sve učiniti kao, dakle, ljudi da saniramo posljedice genocida u Srebrenici i zločina u Bosni i Hercegovini, da osudimo genocid u Srebrenici. Očekujemo naravno od državnog vrha Srbije, Republike Srbije, da nedvosmisleno osudi ovaj genocid, kao što očekujemo isto tako od intelektualnih, političkih i duhovnih elita toga naroda da to učine, jer Srebrenica će dozivati, tako kažemo, srpski narod, ona će biti biljeg na njihovom tijelu sve dok oni ne budu zaista smogli snage, duhovne snage, da izraze kajanje i da priznaju ono što se dogodilo u Srebrenici. Mi se nadamo da će nova generacija, ako ne ova koja je to planirala, izvela, da će nova generacija mladih ljudi u Republici Srbiji, u koje se mi uzdamo se u tu demokratsku Srbiju, onakvu Srbiju kakvu Latinka Perović promovira, kakvu promovira gospodin Jovanović i drugi, da će mladi u Srbiji jednoga dana svakako spoznati istinu koja se od njih sustavno prikriva i da će sve više mladih iz Srbije, dakle, naših komšija i mladih iz srpskog naroda u Bosni i Hercegovini dolaziti u Srebrenicu i posjećivati mezarje u Srebrenici, da bude naravno pouka i opomena svima nama, kako nama Bošnjacima, tako i našim komšijama Srbima, jer mi vjekovno živimo na ovom području. Dijelili smo naravno i ono što je dobro svih ovih vjekova. Bilo je između nas i teških momenata. Jedan od tih teških momenata je Srebrenica, ali mi ne trebamo biti okrenuti prošlosti, ni Bošnjaci, ni Srbi. Mjesto našeg susretanja, našeg zajedničkog pokajanja i našeg zajedničkog susretanja je Srebrenica. Ja se nadam da će do toga, ako Bog da, doći. Današnja dženaza ovdje u Potočarima za mene lično je protekla u posebnom tonu i posebnom ambijentu. Čini mi se po prvi put bez velikih ličnosti i velikih svjetskih lidera koji bi došli i koji su dolazili ranije i ovdje držali predavanja, na neki način i šaljući određene pouke, odnosno lekcije ovom narodu. Ovog puta se to nije desilo i ova dženaza je bar za mene ovaj put imala poseban osjećaj i doživio sam da je doista ovo naša bošnjačka muslimanska dženaza koja simboliše doista žrtvu Srebrenice, jer i te 95. kada se je sve ovo dešavalo, u svijetu je bilo velikih moćnika, velikih lidera koji nažalost tada nisu podigli svoj glas i nisu uradili ništa da spriječe genocid u Srebrenici, a koji nažalost nakon toga su mnogo puta dolazili ovdje, držali predavanja, a ja mislim prije svega prali svoj obraz zarad vlastite nekakve mirnije savjesti u budućnosti. Mislim da je svijet i istok i zapad dužan Bosni i Hercegovini prije svega zbog Srebrenice i mislim da umjesto velikih riječi i velikih poruka koje šalju prilikom ovoga dana ili ranije prilikom dolaska i prisustva dženazi u Potočarima, treba učiniti nešto značajno za Bosnu i Hercegovinu što će ovom narodu donijeti bolju budućnost, pa tek nakon toga doći da prisustvuju dženazi u Potočarima i to bez velikih riječi, već onako skrušeno moleći Allaha Đelešanhu da to što su učinili im u Kabuli i da im oprosti njihovu šutnju, nažalost, i zatvaranje očiju 95. kada se je sve ovo ovdje desilo. Svoju moralnu obavezu i ove godine obavili narodni poslanik te predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, profesor dr. Jahja Fehratović i predsjednik Bošnjačke kulturne zajednice profesor dr. Admir Muratović. Evo, danas ovoga 11. jula i Bošnjaci Sandžaka svjedoče svoju pripadnost bošnjačkom umetu. Tako smo i mi iz Sandžaka danas došli organizirano
poslali smo nekoliko autobusa u saradnji sa Bošnjačkom kulturnom zajednicom i dakle Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, građana Bošnjaka koji su željeli da budu ovoga dana ovdje, da posvjedoče da smo danas s potočarima klanjali dženazu još jednoj velikoj grupi ubijenih Bošnjaka u genocidu 95. godine i kao delegacija smo danas ovdje ispred Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka zajedno sa potpredsjednikom BDZ-a gospodinom profesorom Sejadom Ređovićem da posvjedočimo kao i svake godine da se genocid u Srebrenici nikada više ne smije zaboraviti, a sama činjenica da se, ako Bog da, zahvaljujući ovim generacijama Bošnjaka neće zaboraviti, nada je da se on više nikada neće i ponoviti. Kao što ste vidjeli, ovdje je bilo prisutno mnogo Bošnjaka iz svih krajeva svijeta, organiziranih na sve moguće načine, od marševa mira preko organiziranih dolazaka na sve druge načine, jer ova Srebrenica postaje nešto što se zove simbol svijesti Bošnjaka i simbol svijesti ukupnog ljudskog roda i civilizacije. Zato je naša obaveza da njegujemo sjećanje na genocid u Srebrenici, da nikada ne zaboravimo ono što se događalo u Bosni od 1991. do 1995. godine, da nove generacije mladih Bošnjaka u kontinuitetu dovodimo 11. jula, ali i nas kao političara i kao političke partije Bošnjaka obaveza je da učinimo sve kako bi Srebrenica živjela i van ovoga 11. jula, kako bi Srebrenica imala dovoljan pravi ambijent da se u njoj živi i radi u toku cijele godine i kako bi Srebrenica uspjela da povrati ono što je bila prije 92. godine. I ne samo Srebrenica kao simbol onoga dešavalo u Bosni 91. 92. već svi prostori na kojima Bošnjaci obitavaju, pa samim tim i naš prostor Sandžaka mora biti prostor susretanja, prostor prosperiteta i prostor budućnosti, a to možemo samo ukoliko budemo autentični predstavnici bošnjačkog naroda na način da poštujemo sve tuđe, ali prije svega volimo, uvažavamo i borimo se za svoje. I ove godine, dakle 21. godišnjice od genocida u Srebrenici, delegacija i simpatizeri članstvo Bošnjačke kulturne zajednice u saradnji sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom Sandžaka i sa Islamskom zajednicom u Srbiji nalazi se u Srebrenici da oda pijetet žrtvama genocida Bošnjacima koji su stradali isključivo zbog svog imena i prezimena u jednom brutalnom genocidu koji je zadesio bošnjački narod prije 21 godinu na ovom mjestu, isto jednog 11. jula kada je po svjedočenjima bilo jako vruće, isto kao što je i danas, ali ambijent za koji se vjerovalo da nakon Drugog svjetskog rata se neće ponoviti na tlu Europe, nažalost ponovio se holokaust, genocid nad jednim narodom koji je autohton na svom prostoru, ali zbog toga što nije bio po volji onima koji su tada odlučivali, drznuli su se da odlučuju o njegovoj sudbini biološkog opstanka. Naravno, kao i svake godine, kao i svakog puta, kad god se nađete u Srebrenici, kad god se nađete na Šehidlucima, u Potočarima, otvaraju se brojna pitanja, brojne dileme. Bojim se da niti mi kao zajednica, niti ukupan ambijent društveni u Bosni i Hercegovini, regionu, svijetu, nije ima snage, smjelosti, hrabrosti da do kraja da odgovore na sva ta pitanja, kod kojih je ono najjače zašto. Zašto su Rijad i Samir u svojih 14 godina morali biti ubijeni samo zato što su bili Bošnjaci, a bili su dječaci? Ili zašto je Fatima, kojoj nisu uspjeli ni nadenuti roditelji ime, jer je rođena
neposredno prije izvršenja genocida, dakle kasnije je dobila ime kao beba, morala je biti ubijena ovdje na ovom mjestu. Mi te odgovore moramo naći. Mi kao Bošnjaci, mislim da smo na dobrom putu, Srebrenica je definitivno crvena linija kada su Bošnjaci u pitanju. Ali i oni koji su činili i izvršili taj zločin genocida i oni u čije ime se izvršio zločin genocida, kao i oni koji ništa nisu uradili spriječe taj zločin, oni se moraju suočiti sa traženjem tih odgovora, jer od toga ovisi kako će nam biti budućnost. Definitivno, mnogo puta smo to istakli i ponovo je od izuzetne važnosti na to ukazati, pokazati na primjer Njemačke nakon holokausta, onda kada je iznjedrila svog Willija Brandta koji je otišao u Poljsku, iskreno se izvinuo i priznao da je u ime njegovog naroda izvršen zločin holokausta i genocida, Njemačka je krenula putem prosperiteta. Srbija, ukoliko želi da krene, što mi očekujemo i spremni smo da pružimo punu podršku u tom pravcu, mora iznjedriti ljude koji se za dobro svog naroda, prije svega. Države Srbije moraju suočiti i priznati ono što je činjenica. U Srebrenici se desio genocid. Mi Bošnjaci bi bili najsretniji da to nije tako, ali nažalost to jeste. I ja očekujem, jer sve drugo je put u nemogućnost da se nađu oni odgovori. A ukoliko taj put postane dugačak, on će proizvoditi frustracije. Frustracije, nažalost, uvijek proizvedu ambijent koji niko ne bi želio da se ponovo desi. I ključna poruka Srebrenice jeste da mi jesmo ovdje da ne dozvolimo da se to nikada zaboravi, ali isto tako i da učinimo dovu da se nikome to više i ne ponovi. Sad su slova njema.
Potočara. Kvasi lice suzom teškom i uzdahom majke Srebrenice, suzom teškom i uzdahom majke Srebrenice. Porodice svih pobijenih muslimana izrazili svoju duboku bol, ali istakli da im pružaju utjehu svi oni koji svake godine u kontinuitetu, ali i da i svi koji klanjaju dženazu i uče dovu stradalima, za njih je veoma važno. Ma, ukopala sam sve. Sve sam ukopala. Muža. Danas od Damićićevića muža ukopala. Sve sam ukopala. Ne znam šta da vam kažem. Čovjeka Dajđića. Ma, loša, skroz loša. Eto, vjerujte. Koga imate porodice? Imam sina i svoju djecu, curice, tri sina. Koliko su vam one pruže pomoć? Ne znam šta da vam kažem. Djeca su mi zlato, ali kad nemaš nikog od muškinja starijeg, teško. Koliko vam znači ovo što ljudi dolaze da odaju počast, da su tu uz vas? Mnogo, mnogo. Ovo je neopisljivo što dođu, to što se označio. Mislim, neopisivo sve što se ovdje dešavalo na ovim krajevima, pogotovo ovi dani. Šta osjećate? Šta osjećam? Veliku bol. Se ljut? Ma nemamo se šta ljutiti. To je što je bilo, bilo da se ne zaboravi. Može se oprostiti? Oprostiti se može, ali ako se riješe neki drugi problemi koji su Koga su ukupali danas? Oca sam ukupao. Otac mi tu ukupan danas. Posle 20 i nekoliko godina smo čekali, tražili šta je, nema ništa. 20%. Koga imate uz vas još? Brata, sestre. Koliko vam znači ovo što ljudi iz raznih krajeva dolaze ovdje da odaju počast, da budu uz vas? Je li ima to nekog značaja? Pa normalno da nam je drago što se okupljamo u velikom broju, da odamo našim roditeljima, komšijama, braćama počast, da osjetimo tu bol kako su oni doživjeli nekada, ali u drugačijem smislu, patnji. Imate neku poruku? Za sve one koji možda nisu toliko svjesni, za one koji ne znaju i nisu doživjeli. Ma šta bi rekao, šta god da kaže čovjek, ne znam šta bi sve stvarno rekao. Stradao mi je muž, muža nisam još našla, ne znam da li ću ga i naći. Brat, djeveriće, djever. Sve je ovdje, ovi suljića, ima i 30, što je sve to sa porodično. Sve od braće i Amidžić. Bilo i djece? Molim? Bilo i mladi djece? Bilo i mladi. Zato ne mogu, ne mogu da pričam. Rodbina moja od oca Amidžići, sve je to nastradalo. Kad se sad brojalo, preko 100 mi je nastradalo. A kako ste se vi spasili? Padom Srebrenice ovdje sa djecom, 95. Preko šume, kad su i ja, mog muža su vidjeli u Beogradu 5. decembra i otac se nikad više, ništa. Kad, koje godine? 95. Nikad u Beogradu i nikad više ništa. Da li ću ikad naći djeci koščicu oca? I ovo je stresno, ja to dolazim. Jer sam odavdje ja i rođena, ovdje blizu 4 km, blizu grada i udat. Dolazim stalno, to je stalno stresno. Ta bol nikad ne prolazi? Neće nikad proći, nikad. Mislite li da će taj narod nekad shvatiti šta je uradio? Nikad neće shvatiti. Mislite li da će Srbija priznati genocid? Slab. Prvo znam šta su moje komšije uradile.
A šta su oni? Komši što su dolazi da jedu i da piju i kad se neko i uda i oženi i umre i šta god, sve su dolazila. Prvi su došli da nas pobiju. Ja sa bebom prvi dan kad sam rodila izašla i treći dan sam morala izaći na sve. I hodala 5-6 mjeseci i više. I ti isti ljudi koji ti su dolazili? Isti i sad lijepo, fino dolaze, kuće su napravili da ja ne smijem doći da obiđem. Tako to je sve stradalo i onda sad ne smijem da otim sa djecom. Muzej u Srebrenici ostavio najviše utisaka na posjetioce 11. jula 2016. godine. Pa najteža je istina, znate, onaj, ovo je 10. jel tako, genocid, ni onih 9 nisu priznali, pa neće ni 10. Istina boli, istina se mora dokazivati na bezbroj načina. Ja sam vidio da je istina imaginacija, onaj. Ja dok sam ratovao, vidio sam stvarnost, a sad stvarno, nekako se ta stvarnost gubi. Meni nije žao, ja ću opet braniti. Moj dio života se zvao odbrana Bosne, 4 godine. Tog trenutka sam ja morao braniti Bosnu. Ja nisam uzeo pušku dok nisam vidio da su gađali direktno srce Bosne, a gađali su, prva granata je pala u mjesec i zvijezdu, simbol turcizma, islama i tako. Nisu gađali biblioteku, nisu gađali fabriku FAMOS, nisu gađali ovu fabriku akumulatora, nego u srce. Kad ti ubiju srce, to je duh, ubiće ti i tu fabriku i tako lančan. Obratili se i strani državljani koji su po prvi put u Srebrenici. To je bilo unikatno iskustvo, posebno kad vidimo osjećanja ljudi dok sahranjuju voljene. Žene su zapomagale. Isto je kao da možete da osjetite posljedice rata i to ostaje u generacijama. A ubijanje osobe nije samo nestanak nje, nego i ostaje efekat na njene voljene. Ja dolazim iz Pakistana i u Pakistanu generalno, kao i u Bosni, su svjesni da se svjesni su o ratu muslimana, ali naše viđenje tog rata i njihovog je apsolutno različito. I ljudi u Evropi drugačije vide to. Mi ljude u Evropi, muslimane u Evropi, smatramo veoma posebnim. Oni predstavljaju islam kao nešto što, kao izbor između dobrog i lošeg, kao lični izbor pojedinca. Posebno čudi to što su muslimani koji su pobijeni ovdje evropski muslimani. Poruka je to da Srebrenica i sve ono što se dešava u Siriji samo prije, kao i u Iraku, a da su ratovi vođeni iz političkih razloga,
i da je rat veoma opasna stvar, a da Ujedinjene nacije nisu trebali igrati duplu ulogu. Ne ljudi, nego zvaničnici Ujedinjenih nacija. Ako pomislite, ako sećate rat, onda je veoma teško. A trebali bi probati dati sve od sebe, jer mediji šalju različite poruke govoreći da je uspeh u ubijanju, ali to nije rešenje. Ima različitih rešenja, na primjer, ljude treba edukovati, i sad, kao što vidite, Iračani su shvatili da su pogriješili, isto kao i ljudi u Libiji. Ako vidite, ako pogledate Libiju, Libija je nasilno uništena. Sličnost je između Kašmira i Bosne, ali za Bosnu osjećamo veoma posebno. I rat nije rešenje. Ljudi bi trebali da budu edukovani, podučeni. A posebno u Bosni ljudi su edukovani i dobro znaju, poučeni su dobro o islamu. I u 20 godina su prilično napredovali, to je veoma dobra stvar. Na mezari u okviru memorialnog centra sahranjeni posmrtni ostaci identificiranih žrtava. Iz masovnih grobnica do sada je identificirano i ukupano 6241 žrtva. Pronađene su na više od 150 različitih lokaliteta na području Podrinja, od toga 74 masovne grobnice. Odlukom Evropskog parlamenta iz januara 2009. godine 11. jul proglašen danom sjećanja na genocid u Srebrenici. Od zemalja Zapadnog Balkana tu odluku prihvatile Crna Gora, Hrvatska i Makedonija.